Dr. Paul Emil Tshinga Ahuka, šef misije Demokratske republike Kongo u Beogradu, danas se u okviru posete Vranju sastaje sa prvim čovekom grada, gradonačelnikom dr. Slobodanom Milenkovićem. Nakon sastanka obići će i proizvodne pogone kompanije Jumko i tom prilikom sa menadžmentom razgovarati o uspostavljanju poslovno-tehničke saradnje sa firmama iz ove države. Gradski većnik za budžet i financije Ivan Stanković izjavio je za gradski sajt da su u skladu sa zakonskom procedurom sprovedene sve neophodne aktivnosti na izradi budžeta za narednu godinu i utvrđivanju javnih komunalnih taksi. Nacrt odluke o budžetu razmatraće gradsko veće, a nakon toga o ovom dokumentu će se izjasniti odbornici Skupštine grada. Carinici su juče na ulaznoj strani graničnog prelaza Preševo otkrili sumu od 115.000 neprijavljenih evra. Devize su otkrivene u džipu albanskih registarskih oznaka kojim je upravljao 31-godišnji albanski državljanin. Kako je putovao sam, vraćen mu je dozvoljen iznos od 10.000 evra, dok je ostatak od 105.000 evra privremeno zadržan do okončanja prekršajnog postupka. Putnik je u izjavi naveo da mu je namera bila da u Beogradu kupi zubarsku opremu. Nakon sprovedene sistematizacije u Sportskom savezu u Vranju, broj radnika je sa 31 sveden na 11 zaposlenih. Novim merama kontrole biće sprečena mogućnost zloupotreba koje su se dešavale u prethodnom periodu, najavio je gradski većnik za sport Nenad Đorđević. U okviru trećeg dana književne kolonije Narodnog univerziteta održano je književno veče na kojoj je promovisana knjiga za decu Razum neka sudi autora Žikice Dimitrijevića. Planinarski klub Železničar 2006 Vranje obeležava 10 godina postojanja. U Maloj galeriji Narodnog muzeja biće otvorena izložba fotografija Naša prva desetica, a ugostit će i Draganu Rajblović, prvu ženu iz Srbije koja se popela na krov sveta. Promocija njene knjige Moj Everest, San i Java i Tribina počinju u 19.30 u svečanoj sali gimnazije Bora Stanković. Nakon veoma hladnog jutra sa maglom i mrazem, tokom dana biće pretežno sunčano i toplije. Duvaće slab do umeren zapadni i jugozapadni vetar. Minimalna temperatura od minus 8 do 0, maksimalna dnevna od 6 do 12 stepeni Celzijusovih.